Crnogorski sportisti nastavljaju sa šampionskim titulama. Jedan od njih je Nikola Perović, koji je osvojio prvo mjesto na evropskom prvenstvu koje je održano u Splitu. Detalje o ovoj priči ima naša Teja. Teja, izvoli. Maja, veliki pozdrav još jednom i od nas iz Prijestolnice. Kako si kazala, Nikola Perović prije samo 3 sedmice na evropskom prvenstvu u Splitu osvojio je zlato. To mu je omogućilo dalje učešće na svjetskom prvenstvu u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Mi se sada nalazimo u sali gdje on povremeno vježba kada je na Cetinju, a kako teku njegove pripreme i koje su to propratne aktivnosti, pitamo ga u nastavku. Nikola, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Pa moje pripreme teku, kao što vidite, ove sali gdje se nalazimo na Cetinju, CrossFit Koloseum, tu se spremam kondiciono, tu radim vježbe snage i kardio. Za moj taj fizički dio priprema je zadužen Miloš Abučan, on je inače kondicioni trener isto i rukometnog kluba Lovćen, tako da ovdje spremamo fizički, a što se tiče tehnike, brazilske džiu-džice je stalo, to treniramo u Podgorici kod braće Jokmanovića, Mladen i Marko, oni su inače crni pojas i ovom prilikom bih volio da im se zahvalim za svu tu podršku i sa to znanje koje su mene prenijeli. Onda sam uspio, kao što vidite, prošle vikend da osvojim prvo mjesto na balkanskom prvenstvu, a onda prije 3 nedelje na evropskom. Bilo je baš interesantno, bilo je puno takmičara, to je takmičenje velikog nivoa, pogotovo i u Splitu i u Balkansku koje je bilo. To je takmičenje gdje bude preko 1000 takmičara, 20 zemalja, bude baš veliko takmičenje, tako da bude jako uzbudljivo i interesantno. Eto, u tom nekom kratkom periodu bilo je evropsko prvenstvo, zatim balkansko. Kakvi su tvoji utisci, kako se osjećaš? Da li je uzbuđenje uvijek na nekom istom nivou i istog intenziteta? Pa naravno, ja jest da se takmičim već 15 godina i u druge sportu, i u judo, i u brazilsku, te brlačke sportove, ali uvijek nikad nije svejedno. Iako je ta trema više prevaziđena, ali pogotovo kad su takmičenje tako velikog nivoa kao što sam radio i u New Yorku i u Cirihu i svuđe negdje po svijetu, uvijek bude jako uzbudljivo i ta velika takmičenja su preizazovna. I što se tiče konkurencije, organizacije i nivoa i sve ostalo. Kažeš, dugo se baviš ovim sportom. A kako su izgledali ti tvoji početci? Kada se javila ta želja da počneš sa ovim? Pa, vas sam skoro pominjao isto jednom obraćanju televiziju. Preporučio sam svoj djeci koji su jako živa i živahna i onako pune energije, da ih roditelji pošalju na brlački sport, jer to ih uvijek uravnoteži i daje im neki kanal da taj višak energije iskoriste na pravi način. Tako je moja priča isto počela. Počeo sam prvo sa judom, trenirao sam judo ovdje u Cetinje skoro 12 godina i onda sam prešao kasnije na fakultetu u Podgoricu i nastavio da treniram brazilsku džiu-džicu. Tako se razvila moja karijera i tu sam isto postigao rezultati u brazilskoj džiu-džicu. Brojni uspjesi su iza tebe. Da li možeš da izdvojiš neku nagradu koja ti je možda najdraža i koja je specifična po nečemu? Pa, posebno ove 2 zadnje, gdje sam prvak Evrope i prvak Balkana. Prije toga su bile nagrade medalje u New Yorka, iz Ciriha, Budimpešte, iz Trsta, Italije. Znači, stalno se takmičim, čita život, tako da ovo su neke možda najznačajnijih. A bio bitno da naglasim i da smo u Splitu imali evropsko prvenstvo pojedinačno, tu sam osvojio zlato i onda smo imali i ekipno, znači nas tim od 7 momaka u svaku kategoriju po jedan, tim se zvao tim Montenegro, tu smo osvojili 2. mjesto, tako da imamo i na ekipnom prvenstvu medalju i nastavljamo početkom godine, znači u januaru sljedeće godine imamo i timsko u Emiratima, znači isto u Abu Dhabi će biti to ekipno, a sad u narednom periodu sa reprezentacijom Crne Gore ću ići na svjetsko isto u Abu Dhabi, ali to je pojedinačno. Kako teku te tvoje pripreme za to svjetsko u Abu Dhabiju? Da li zahtijevaju treninge svakog dana ili eto nekad i daš sebi oduška? Pa trudim se da bude svaki dan, trudim se da odradim ovaj kondicioni dio, snagu, pripremu, kao što vidite u ovoj sali, a onda i uveče tehnički dio, znači sa mojim klubom u Podgorici, tu imamo i taj tehnički dio što se tiče brazilske džiu-džice, znači razrađujemo taktike, tehnike, strategije i tako.
Hvala puno i eto mi ti želimo puno uspjeha u narednim takmičenjima. Hvala puno, hvala i vama. Mi ćemo sve to ispratiti, a poštovani gledalci, to bi bilo sve od nas za danas. Hvala Teja na ovim interesantnim pričama.